Od 1. juna kreće potpuna primjena zakona o elektronskoj fiskalizaciji, kaže državna sekretarka u Ministarstvu financija Mila Kasalica. Fiskalizacija objašnjava ne donosi velike novine, osim drugačijeg sistema evidentiranja prometa. Svako ko je do sad postupao odgovorno, savjesno i skladu sa zakonom, sad ima samo još drugi izraz, da svoj promet evidentira. Do primjene se međutim još nije stiglo, a advokati već prijete štrajkom zahtijevajući da budu izuzeti iz procesa fiskalizacije. Tvrde da oni ne pružaju pravne usluge, već kako je to definisano ustavom pravnu pomoć. Kasalica na to odgovara. Pravna pomoć nije ništa više i ništa manje nego pružanje jedne visoko kvalitetne strukovne usluge na osnovu koje niti advokati rade altruistički posao, niti njihovi klijenti i klijentkinje ne očekuju da će ih neko zastupati pred pravosudnim organima besplatno. I dok je Ministarstvo financija vodilo pregovore sa advokatskom komorom, Ministarstvo pravde na čijem je čelu Vladimir Leposević je saopštilo da je zahtjev advokata opravdan i da bi primjena fiskalizacije mogla izazvati brojne negativne posljedice po građane i državu u cijelini. Kasalica kaže da je politika vlade, uprko s različitim saopštenjima dva ministarstva, jedinstvena i neselektivna. Crnogorski advokati, po podacijem uprave prihoda i carina, za poreze duguju više od 5,5 miliona eura, a naplaćeno je još toliko njihovog duga. Advokatska komora je prije tri dana saopštila da je na sastanku sa predstavnicima vlade zauzet stav da će se primjena zakona za advokate odložiti najvjerovatnije na šest mjeseci. Kasalica, međutim, poručuje. Primjena zakona je jednoobrazna, neselektivna i važi za sve. Novi sastanak s advokatima zakazan je za ponedeljak, ali će istog dana biti održana i vanredna skupština advokatske komore na kojoj će se advokati izjasniti hoće li stupiti u štrajk u slučaju neuspjelih pregovora s ministarstvom. Kasalica s druge strane tvrdi da je značajan broj advokata već primijenio novi sistem evidencije prometa. Mali broj advokata je preuzio javnu percepciju da zastupa sve advokate kao da je ovo jednoobrazni stav svih advokata. Željela bih da vjerujem da antagonizam koji se trenutno definice u javnom prostoru ne zavisi od sljedećeg. Svaka faktura advokata, kao što se dosad uvela u sistem PDV-a, i sad se može uvesti u sistem fiskalizacije, nikakve razlike nema. Međutim, ukoliko sad fizičko lice ili bilo koja stranka koju zastupaju advokati, treba nešto da plati u gotovinskom izrazu, ima obavezu da uzme račun. Odnosno da se taj račun evidentira, odnosno da se taj račun izda. Elektronska fiskalizacija predviđa da se svi izdati računi automatski evidentiraju u bazi podataka uprave prihoda, pa neodgovorni porezki obveznici neće moći da potkrdaju državu neizdavanjem fiskalnih računa ili instaliranjem duplih fiskalnih kasa.